Poljoprivredna stručna služba će svoje učešće na sajmu roba i usluga uzeti drugoga dana, znači 19. oktobra u subotu u terminu od 12 do 15 časova. Ja moram da kažem da je satnica bila predviđena za 1 sat, ali naš predviđeni obim, da kažem takozvanog prezentovanja onoga što poljoprivredna stručna služba radi, iziskuje minimum 3 sata, tako da ćemo imati prezentovanje 5 predavača sa polusatnim prezentacijama u PowerPointu. Tema je vrlo interesantna, radi se o organskoj i integralnoj poljoprivrednoj proizvodnji na području sve 4 opštine Pirotskog okruga i imat ćemo iz 5 oblasti različite prezentacije, da ovaj sad ne idemo u detalje, ali bit će znači prezentacije iz oblasti organskog stočarstva sa naznakom na ovčarstvo, pošto je Pirotski region i Pirotski kraj poznat po ovčarstvu, zatim organsko povrtarstvo, imamo jako udruženje povrtara, organsko voćarstvo i vinogradarstvo, to su teme koje se u poslednje vreme sve više nameću kao aktuelne, jer imamo na snazi danski Fruitberry program koji hoće i finansira 5 različitih voćnih kultura na području 5 okruga u Južnoj Srbiji, tako da sve više voćara i zainteresovanih poljoprivrednih proizvođača koji hoće da se bave voćarskom proizvodnjom, sve se više javlja i sve više se krče parcele koje su sa nekom drugom kulturom i uključuju se i voćarske i vinogradarske kulture. Naravno, tu su i stare, da tako kažem, teme iz oblasti ratarstva, ovoga puta organskog ratarstva i naravno sve ono što naše poljoprivredne proizvođače zanima bit će u tom terminu od 12 do 15 sati. Imat ćemo i dragi goste iz Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Pomoćnik ministra, gospodin Danilo Golubović, je obećao da će drugog dana doći. Ja moram da kažem da će prvog dana najverovatnije doći i sam ministar poljoprivrede na otvaranje sajma robe i usluge, a za drugog dana kada je i naša prezentacija naše poljoprivredne stručne službe, imat ćemo najverovatnije državnog sekretara, pomoćnika ministra i direktorku organske kuće Srbija Organika, pošto je takva tema, tako da otprilike mislim da će biti vrlo interesantno izlaganje i poljoprivredni proizvođači koji se bave organskom proizvodnjom ili su u konverziji, najverovatnije će uzeti učešće i 50-ak učesnika, što oni koji će prezentovati, što oni koji će, nadam se, sa pažnjom slušati naše prezentacije. Poljoprivredna stručna služba će uzeti učešće i na štandu na samom sajmu prvog dana, 18. kada je otvaranje, i pozvali smo i poljoprivredne proizvođače koji se bave organskom proizvodnjom ili su u konverziji i neki su se već prijavili, neki su to uraditi do 18. oktobra. Da tako kažem da je opština Dimitrovac isprednjačila sa organskim stočarstvom, jer na području opštine Dimitrovac imamo 3 farme koje se bave voćarstvom i one su sve u sistemu organske proizvodnje. Imamo 2 koje su u konverziji, znači prelaze iz konvencionalnog u organski sistem proizvodnje u poljoprivredi, tako da će i poljoprivredni proizvođači sa svojim štandovima i svojim proizvodima uzeti učešće na sajmu roba i usluge, a naravno i poljoprivredna stručna služba sa svojim štandom i sa onim čime se ona bavi. Ja ću samo kratko reći da će tu biti naš savjetodavni servis, da će tu biti naša farma pirotske oplemenjene ovce. Imamo farmu sa 280 majki i 20 ovnova, proizvodimo reproduktivne jagnje, znači jagnje koje služi za reprodukciju. I treći servis, to je laboratorija za hemijsku analizu zemljišta. Svaki godine poljoprivredni proizvođači dolaze, donose uzorke na hemijsku analizu i sve će to biti prezentovano na samom sajmu, na našem štandu.